Raspisan je prvi krug licitacije za izdavanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta na području opštine Kanjiža na osnovu ovogodišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, za šta je dobijena saglasnost od strane Uprave za poljoprivredno zemljište. Na osnovu raspisanog javnog oglasa zainteresovani poljoprivrednici mogu da podnesu potrebnu prijavu i dokumentaciju do 6. novembra u 12 sati. U prvom krugu u 573 licitacione jedinice ponuđeno je za izdavanje u zakup 2127,8 hektara zemljišta, od čega je najviše površina u ataru Horgoša, Martonoša i Malih Pijaca, jer na osnovu dugogodišnjeg zakupa po prethodnim godišnjim programima kvalitetnije parcele su zauzete na duži period. U vezi raspisanog oglasa i načina prijavljivanja ja bi naglasila sljedeće. Sva potrebnu informaciju u vezi prijavljivanja, obilaska terena, potrebnih dokumentacija mogu se dobiti sve informacije u kancelariji broj 14 na prizemlju Gradske kuće svakog radnog dana od 8 do 13 časova, kao i na telefonu broj 875 166 na lokalu 243. Prilikom tog prikazivanja svakih jedinica nadmetanja možemo i na karti, na internet prezentaciji pokazati tačno gde se ta parcela za koju se interesuje poljoprivrednik nalazi na teritoriju opštine Kanjiža. Tačno ćemo objasniti koji su uslovi i koja su potrebna dokumentacija i kako se ispunjava prijavni formular. Važno je istaći da svako može da se javi na ovo javno nadmetanje po prvom krugu samo ako je stanovnik opštine Kanjiža. Taj poljoprivrednik koji nije stanovnik date katastarske opštine, pored toga što dokazuje vlasništvo o toj katastarskoj opštini, a ima svoje sopstveno zemljište koji se graniči sa dotičnom državnom parcelom, pored lista nepokretnosti mora da priloži kopiju plana iz katastra koja nije starija od 6 meseci. Pored toga u kovarac za prijavljivanje treba staviti i ličnu kartu, treba staviti i dokaz o uplati depozita u visini od 20% od početne cene. Sve i uplatnice se nalaze u koverti i naši saradnici u kancelariji broj 14 pomoći će svima u ispunjavanju kako uplatnica, tako i prijavnog formulara. Za pravna lica je potrebno još naglasiti da pored svih ovih uslova mora da se prilaže izvod iz APR-a koje nije stariji od 6 meseci i fotokopija ovlašćenog lica koji zastupa pravno lice, a ako se javlja neko ime ili fizičkog ili pravnog lica na licitaciju kao predstavnik poljoprivrednog gazdinstva, onda mora od strane javnog beležnika overeni punomoć da se prilaže uz prijavni formular. Prijave se u zatvorenoj koverti podnose do 6. novembra, do iduće srede do 12 časova, a javna licitacija će se održati 13. novembra u velikoj sali Gradske kuće u Kanjiži sa početkom od 10 časova. Kao i svake godine omogućeno je da zainteresovani obilaze zemljište, pa je prvi dan obilaska već bio u sredu 30. oktobra, drugi dan je u četvrtak 31. oktobra od 8 do 13 časova na teritoriji katastarskih opština Horgoš, Martonoš i Male Pijace. Oni koji su kasnije čuli poziv ili nisu pročitali na web prezentaciji opštine Kanjiža javni oglas, obilazak parcela mogu obaviti u utorak 5. novembra, za šta se moraju unapred prijaviti na dati broj telefona opštinske uprave Kanjiža. Detaljnije sve informacije mogu se dobiti u kancelariji broj 14 opštinske uprave Kanjiža.